Ima i onih koje raduje ova kiša, a to je prije svega Elektroprivreda Crne Gore. Milutin Đukanović je sa nama, predsjednik odbora direktora Elektroprivrede. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dakle, evo, kiša, to je negdje i dobar možda znak. Vi ste kazali juče u jednom intervju da ne očekujete za sada će biti restrikcije i povećanje cijene struje. Možete li da nam kažete do kada će to biti tako? Do kada možete da garantujete da će biti tako, da neće biti restrikcije? Dobro je što je kiša počela da pada i zaista na putu od Nikšića do Podgorice nije stajala. Ono što narod kaže, padala je kao iz kabla. Što se tiče cijena električne energije, evo samo da radi gledaoca, radi javnosti, danas su na berzi cijene 400, 500, izlazilo je na 900 evra. Mi građanima prodajemo tu električnu energiju po 50 evra. Šta bi značilo kad bi se povećala cijena električne energije 20%? Uh-huh. To je za građanje ogromno povećanje, a za Elektroprivredu od 50 na 60 evra. A kažem, kolike su cijene električne energije na berzi preko 500 evra. Trenutno, kako je stanje? Preko 500 evra. Sad je preko 400 je jutros, ali prije 5-6 dana bilo je 700, 800. Uh-huh. I kažem, to bi bilo čisto da radimo jedan posao opasan, a da izvršimo destabilizaciju, a odgovorni smo ljudi, vodimo računa o cjelokupnoj društvenoj zajednici. Sa tim, suštinski, Elektroprivreda dobila bi nešto. Ali to nešto je toliko malo u odnosu na ovo što se dešava na tržištu energenata i električne energije, da ne bi bilo značajno, i onda smo se odlučili za taj potez da ne povećavamo cijene električne energije. A što se tiče... Ali do kada? Možemo li da računamo da... Do kraja godine nećemo povećavati cijenu električne energije. A što se tiče restrikcija, ne bi trebalo da ih bude, ali vrijeme je vrlo specifično. Može se desiti moment, gledamo i okruženje, moramo gledati cjelokupnu geopolitičku sliku. Može da se desi da imate ne znam koliko novca, a da ne možete da kupite energiju. Ukoliko naša pogonska spremnost i naše elektrane i postrojenja budu radili u normalnom režimu, a očekujemo da će raditi u normalnom režimu, ne bi trebalo ni da bude restrikcija. Mora da znate da su to pogoni stari po 40 do 60 godina, da se rade suredno remonti, ispoštuju se sve procedure, ali uvijek može da se desi neka sitnica, da kažemo sa energetskog aspekta, sitnica da dođe do zastoja, a to bi odmah značilo nove količine uvoza, a kažem, ako je ne bi bilo na tržištu, prema tome mislim da neće biti restrikcije. To ne može niko da tvrdi 100%, ali ako se popravi hidrologija, a očekujemo, jer zaista u posljednjih 15 mjeseci kažu najveća suša u posljednjih 50 godina. Neki analitičari nisu analitičari. No, ozbiljni naučnici kažu da je najveća suša u posljednjih 500 godina. Rijeka Po gotovo je presušila. Rijeka Rajna može da se pregazi. Svi smo, znamo šta se dešava na Dunavu, da brodovi teško mogu da plove. Ali kažem, evo, kiša je počela. Nadamo se da ćemo preći ovu zimu za koju svi znamo da će biti ekstremna. I vjerovatno ćemo živjeti život kakav je malo ko živio posle 1945. što se tiče energije, hrane i svega. Prema tome, Elektroprivreda će uraditi sve što je u njenoj moći. Da ne bude restrikcija, a povećanja do kraja godine neće biti. Kako trenutno stojimo sa strujem? Koliko uvozimo? Pa evo, moram da kažem da smo maj, jun, jul, avgust i već smo obezbijedili nedostajuće količine za septembar, uvezli električne energije u vrijednosti 120 miliona evra. Zbog najavljene energetske krize, prije neki dan je i premijer Dritan Abazović zatražio da se uradi plan uštede struje u javnom sektoru. Mi smo vidjeli da pojedine države i gase javnu rasvjetu i sl. Možemo li očekivati nešto tako da bude kod nas? I jeste li vi imali neki predlog prema vladi? Vi ste primijetili da je Elektroprivreda izašla sa snažnom kampanjom štednje. Je li malo zakasnila ta kampanja, mislite li? Ili... Pa nije zakasnila. Nije zakasnila, ali politika Elektroprivrede i poslovna filozofija je da treba da se štedi i da se gradi. Svi smo svjedoci da u prethodnih 40 godina Elektroprivreda Crne Gore nije napravila ni jedan svoj izvor električne energije. To je, ja nemam komentara na to i neću da koristim rečnik koji je primjeren takvom stanju i takvom
takvoj odgovornosti u prethodnom periodu. Mi smo mogli, a uspjećemo, nadam se, da energetika ne bude nam, ne izaziva krizu, nego da energetika bude naša prednost. Crna Gora ima najveće deficite u potrošnji i proizvodnji električne energije u ljetnjem periodu, kad imamo najveći sunčani potencijal. U Poljskoj se prave solarne elektrane snage 250 MW, a gdje imamo 1000 sunčanih sati godišnje. Na našem primorju imamo preko 2000, u Podgorici preko 1800. Evo, sad razmišljaju u Crnoj Gori, pa ja sam na sjeveru, da li mi se isplate solarni paneli? Naravno da vas isplate. I najlošija lokacija u Crnoj Gori bolja je od najbolje u Poljskoj ili Njemačkoj. Prema tome, mora da se štedi, ali mora da se pokreću investicije, pogotovo iz obnovljivih izvora. Znači, pratimo sve evropske trendove, direktive i moramo da iskoristimo energiju kao razvojnu šansu da se pokrene čitava ekonomija Crne Gore. Ali šta bi javna administracija morala da ispoštuje? Ma, javna administracija bi trebala da bude odgovornija. Pa vi ste dali dobar predlog da se javna rasvjeta kasnije pali, ranije gasi. Crna Gora, jučer sam to isto saopštio, ima jednu sreću po znacima navoda u ovoj nesreći. Zamislite da radi kombinat aluminijuma punim kapacitetom, da radi željezara Nikšić punim kapacitetom, kad kažem punim kapacitetom, kao što su radili prije 25-30 godina, da radi Marko Radović punim kapacitetom. Prethodna vlast očigledno nije bila svjesna svoje uloge, pa je uništila ta preduzeća i zbog toga danas mi nemamo ogromne deficite koje bi imali da nam radi privreda punim kapacitetima, a posljedica, sve je ovo posljedica što se nije ulagalo dovoljno u energetiku. Posljednji značajni objekat energetski koji je otvoren u Crnoj Gori je termoelektrana Pljevlja. Neka građani dobro čuju. 1982. godine. 40 godina se pokušava, u stvari ne pokušava se uraditi ništa u ovoj oblasti. I sad je neko smislio da zbog godine dana koliko se nalazi novo rukovodstvo u elektroprivredi, da neke probleme za koje svakom normalno je jasno koje je kriv, prebaci na to rukovodstvo. Pomenuste eto i željezaru među ovim kompanijama. Šta se sada dešava? Šta se dešava sa kupovinom akcija? Dokle se stiglo? Pa, mi smo postigli dogovor, bili su radnici željezare, premijer, ministar financija. Elektroprivreda treba do 26. septembra da, po znacima navoda, otuđi sobstvene akcije, odnosno da proda sobstvene akcije. Za to je potrebna saglasnost Ministarstva za kapitalne investicije i vlade. I postignut je dogovor, država je jednostavno rekla i premijer i ministar Damjanović da oni elektroprivredi ne mogu da daju jedan cent jer nemaju budžetu. Ali ukoliko bi elektroprivreda bila spremna da kupi imovinu željezare, da su spremni preko elektroprivrede da riješe status željezare. Koja je bila pozicija elektroprivrede? Dobijaš ništa ili dobijaš željezaru, gdje smo ubijeđeni, gledajući šta se dešava u posljednjih mjesec dana, da se javlja veliki broj investitora, da su spremni, pogotovo željezara ima izvanrednu infrastrukturu, pogotovo energetsku infrastrukturu i mislimo da može to uspješno da se završi. Sad je na potezu država da dozvoli elektroprivredi da proda sopstvene akcije, a elektroprivreda pregovara sa turskom kompanijom Toš Čelik da se kupi imovina željezara i mislimo da će to biti dobar projekat i za Nikšić, i za širu zajednicu, i jedan od ljudi koji je predložio ovaj model je bio i predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević i mi mislimo da je to dobar model. E sad, cijela ova priča oko željezare krenula je od radnika i da se očuvaju njihova radna mjesta. Šta se sada dešava? Jesu li to Čelika odgovorili na vaš predlog da radnicima daju plati još 2 mjeseca koje bi im odbili od otpremnina dok se ne reguliše? Oni nisu odgovorili na taj naš predlog. Rekli su da će odgovoriti, a umeđu vremenu su radnicima počeli da uplaćuju otpremnine. Morat će, vidjet ćemo u narednom periodu i gdje god procijenimo da se dešava neka, da kažem tako, nekorektna saradnja, mi ćemo javnost o tome obavijestiti. Mi sada pregovaramo sa Toš Čelikom da kupimo imovinu.
Toš Čelik bi želio da kupimo dvije te kompanije koje su vlasnici imovine. Za nas je to rizik da kupujemo kompanije, da provjeravamo njihove bilanse i možemo da dovedemo najbolje revizorske kuće da provjere te bilanse. Šta ako se posle godinu dana javi neka ogromna faktura koja niđe nije zavedena u knjigovodstvu. Znači, Elektroprivreda je spremna u ovom projektu zajedničkom sa vladom da od tih sredstava koje dobijamo namjenski da bi kupili Željezaru, da kupi imovinu Željezare i ubijeđena su. Ali da ne preuzimate... Naravno da ne preuzimamo obaveze. Što se tiče radnika, mi smo ubijeđeni da će za njih biti prostora i da će oni biti prvi koji će biti pozvani da rade u toj novoj kompaniji zaista sa takvim infrastrukturnim potencijalom, pogotovo energetskim potencijalom. U Željezari postoji trafostanica gdje je mogućnost da se priključi elektrana od 50 megavati. Da li će to biti solarna, da li će to biti elektrana na gaz, da li će to biti kombinacija. I vidimo, puno se javlja investitora, spremni su da ulože u pogone Željezare da bi ostvarili partnerstvo sa Elektroprivredom u proizvodnji električne energije. To je jednostavna formula. Prvo mora da se uloži nešto u djelatnost, možemo da pokrenemo neke radionice. Može Željezara da radi naše remonte. Imate jasan i konkretan plan šta biste vi radili sa tom imovinom Željezare, a da se novac uloženi vrati? Pa, ja sam vam sad saopštio. Je li to sve precizirano? Pa nije precizirano, tek smo ušli u te pregovore. Ja sad samo govorim o idejama. Ali mislim da smo toliko sposobni da iskoristimo tu infrastrukturu i da riješimo pitanje 229 radnika. Ubijeđeni smo, ako se to uspješno završe, pregovori oko imovine, da će to biti potencijal zajedno sa opštinom Nikšić, zajedno sa vladom, da otvorimo čak i nova radna mjesta. Ako nijesmo u stanju da iskoristimo takav potencijal, zbog čega se mi bavimo privredom uopšte. Koliko mislite da će sve to trajati, ti pregovori? Pa, otuđenje akcija, odnosno prodaj akcija, mora da se završi do 26. Kad vi mene pitate koliko će trajati ti pregovori, ne zavisi to od Elektroprivrede i od vlade. Imamo i partnera Toš Čelik. Čini mi se da možemo da završimo to uspješno. I budite sigurni što bude do Elektroprivrede i administracije Elektroprivrede, da ćemo raditi sve da mi ne budemo kočnica ni jednog milimetra. Jutros je u vijestima tekst da je Centralna banka odbila zahtjev za isplatu duga Prve banke, jer isplatom ta banka više ne bi ispunjavala regulatorni minimum kapitala. Vi ste otplatu duga tražili zbog potreba investiranja i poslovanja Elektroprivrede, ali sada na to možete računati tek od aprila, čini mi se, 2028. godine. Koliko je to poremetilo planove Elektroprivrede? Pa mi znamo kako se Prva banka ponašala prema Elektroprivredi, vrlo neodgovorno. Nijesu prihvatili prvo Janka Milatovića da uđe u odbor direktora Elektroprivrede, a onda smo predložili Nebojšu Medojevića i možete misliti, samo je svijest koja ne misli dobro ovoj zemlji i koja je povezana sa raznim strukturama mogla da spriječi da Nebojša Medojević uđe u upravni odbor Prve banke, gdje bi on puno doprinio. Prethodni odbor direktora je 15 dana pred smjenu, to je suština, donio ovu odluku od 2028. godine. I sad je nekom problematično što Elektroprivreda traži sopstvene pare. I to je zaista, ja mislim, za istražne organe da vidi šta se sve tu dešavalo. Sa žiro računa Elektroprivrede otišlo je 105 miliona. Prvi put 52 za sopstvene akcije i 53. Otišlo je 30 miliona evra za kupovinu rudnika uglja Pljevlja, gdje su dobili određeni ljudi bliski Demokratskoj partiji socijalista i Milu Đukanoviću. Značajan novac. Također, po osnovu CO2 kredita, Elektroprivreda je ostala bez 17 miliona evra. Evo, nekolike sam stavke na broj. Prošle godine, da podsjetim sve građane, prvi put u svojoj istoriji Elektroprivreda je uplatila kompletnu dobit TPCG grupe u iznosu od 30 miliona evra. I to je ono što kažemo, kamo sreće je da su te pare koje su išle za sopstvene akcije, koje su išle za rudnik, da su uplaćivane u budžet, onda bi sigurno bilo i stabilnije zdravstvo i stabilnije penzije. Prvi put prošle godine 30 miliona evra za jednu od mjera štednje, i to je važno da kažem, za potrošače koji ostvare potrošnju manju od 500 kWh mjesečno,
važi popust od 12,5%. Mislim da je to najveći motivujući faktor da se štedi električna energija. I eto, kazali se da do kraja godine neće biti ili tako povećanja, bez obzira na novi cjenovnik, ili tako regulatorne... Pa to što uradi regulatorna agencija, mi ne znamo šta će uraditi regulatorna agencija oko mrežarine i sličnih komponenti, ali što se tiče bazične cijene električne energije, ona se do kraja godine neće mijenjati. A postoje li procjene, recimo, koliko bi to moglo biti od nove godine veća struje? Za koliko? Pa nijesmo, pa puno, od puno faktora zavisi. Niko prošle godine u ovo doba nije mogao da pretpostavi kakva će biti cijena. Niko u januaru mjesecu nije mogao da pretpostavi. Evo, ja molim toga, ako zna kakvi će biti cijene električne energije na berzi, da smo spremni da ga angažujemo, da nam pomogne, jer to su zaista poslovne odluke koje su veoma, veoma značajne. Elektroprivreda se trudi da u tim poslovnim odlukama bude vrlo odgovorno. Mi smo ponudili kombinat aluminijumu u januaru mjesecu 115 evra po megavat satu. Kombinat aluminijuma je to odbio. Ja mislim da se danas duboko kaju što nijesu prihvatili to, ali teško je biti prorok, teško je bilo ko mogao da pretpostavi da će cijena električne energije doći do te visine. Jedna digresija. U pribaltičkim zemljama prije 30 dana cijena električne energije iznosila 4000 evra po megavat satu. Znači 100 puta više nego cijena po kojoj je dobio građani Crne Gore. Kazali ste da je šansa Crne Gore u solarnoj energiji. Kakvi su rezultati projekata koje ima? Pa, evo samo da kažem, od ideje koja se rodila u julu prošle godine, mi smo prve panele instalirali u krajem juna ove godine. Da podsjetim, morale su raditi studije izvodljivosti, tehnička dokumentacija, to je bilo na srpskom i engleskom jeziku preko 700 stranica. Pa je onda morao javni poziv za finansiranje projekta. Pa javni poziv za nabavku opreme. Pa sad je završen javni poziv za opremu montera. To je ogromni posao, ali ubijeđeni smo, evo, naše školstvo nema tu djelatnost, operateri na, u stvari, monteri solarnih panela. Ja sam ubijeđen da ćemo početkom iduće godine, mart, april, imati otvoren konkurs za sve ljude koji žele da montiraju te panele. Oni moraju da prođu obuku, zaštite, moramo da vodimo računa o zaštiti na radu, o njihovoj bezbijednosti. Kompleksan je to proces, ali ide fino, zahuktava se, je li mogao bolje? Ja lično mislim da jeste, jer sam preambiciozan i želim sve da se radi mnogo brže. Ali kad gledamo sve što se dešavalo, projekat vrijedan 30 miliona evra, od prve ideje do prve montaže prošlo je manje od 11 mjeseci. Evo ovako, kad sa strane gledamo u odnosu na ostale projekte, mislimo da je to dobro prolazno vrijeme, ali ćemo se truditi da ga poboljšamo i želimo da, pogotovo na tolike deficite, u ljetnjem periodu, to je frustrirajuće, to je nedopustivo, pokušat ćemo da podignemo ne samo elektroprivredu, no čitavu društvenu zajednicu, da se uključimo, da iduće godine na početku ljeta imamo 100-150 megavati instaliranih solarnih panela, da zaposlimo na stotine ljudi montera solarnih panela. Ti ljudi koji to nauče, znate li koliko će oni zaradu da imaju u Njemačkoj? Koliko će zaradu u Austriji? Hoćete li imati novca za te investicije? A mi smo dobili kredit od IRF-a. Smo dobili kredit 30 miliona evra na 10 godina. Grace period 2 godine. Kamatna stopa 1,63% fiksna. Bez Euribor. Znači, nadam se, velika je to šansa za nas. Evo, vidjeli ste u okruženju. Republika Srpska pokrenula je projekat 50.000 plus. Mi nećemo stajati. Mi ćemo se potruditi da do svakog građanina Crne Gore dođemo, da mu ponudimo ovaj aranžman, a suština je aranžmana da će njemu, da će građaninu u određenom momentu, kad instalira fotonaponske sisteme, iznos troškova za te fotonaponske sisteme i troškova za električnu energiju biti manji od troškova za električnu energiju u prethodnom periodu. Kad se završi taj period otplate koji traje 5-7 godina, znači gdje nije u minus, tada će električna energija biti gotovo besplatna, naravno uz neke obaveze kako da je koristi. To je šansa koja se ne smije propuštiti. Hvala mnogo, gospodine Đurović. Hvala vama na prilici da pričamo o energetici. Nikad dosta priča. Upravo tako.